Dejan Lakušić, star 52 godine, likvidiran je 25. decembra u ulici Bratstva i Jedinstva u Podgorici. On je sedeo u kafiću kada je napadač ušao u kafić, prišao njegovom stolu i ispalio nekoliko hitaca. Ubica je pobegao sa lica mesta, a hita pomoć je konstatovala smrt Lakušića. Policiji se posle ubistva predao Goran Aleksić, star 59 godina, koji je priznao ubistvo. Lakušić, koji u policijskim spisima godinama bio evidentiran kao izvršilac krivičnih dela, ranije je posudio novac Aleksiću i dao mu na korišćenje imovinu. Zbog neraščišćenih odnosa, odnosno nevraćenih dugova, godinama su se sukobljavali, a dolazilo i do fizičkih oružanih napada. Lakušić se bavio pozajmljivanjem novca uz visoku kamatu. Sada pokojni Lakušić, hapšen je 15. februara ove godine, nakon što je Aleksićev sin Stefan, star 30 godina, policiji prijavio da ga je Lakušić prvo fizički napao, a potom iz pištolja ispalio jedan projektil pored njegovog tela. On je tada tvrdio da ga je Lakušić u jednom lokalu u bulevaru Svetog Petra Cetinskog prvo udarao pištoljem u predelu glave, a potom povukao oros. Inspektori su tog dana tokom uviđaja registrovali oštećenje od projektila na jednom automobilu i pronašli pištoljsku čauru. Nekoliko sati kasnije Lakušić je uhapšen, a policajci su kod njega pronašli i oduzeli mu pištolj M57 kalibra 7.62 sa jednim metkom u okviru i izbušenim fabričkim brojem. Nakon tri dana, sudija za istragu Podgoričkog osnovnog suda poslao je Lakušića u pritvor. Javnosti nije poznato kada je napustio spušku ćeliju, niti da li je taj proces pravosnažno okončan. Ubijeni Lakušić se i pre nekoliko godina sukobio sa Aleksićima, tražeći da mu vrate novac. Navodno tada je oteo njegovog sina, preteći da će ga vratiti kada svoj novac i imovinu dobije nazad. Lakušić za to krivično delo nije odgovarao. Također hapšen je i u slučaju Afrodita, u komu je suđeno zbog zločinačkog udruživanja i posredovanja u vršenju prostitucije. Lakušić je svoje vreme bio vlasnik noćnog kluba DS, kasnije preimenovanog u Afrodita, u kome je policija 2010. godine napravila raciju i uhapsila 16 osoba, među kojima i njega, ali i plesačice. On je za to krivično delo osuđen na 6 godina zatvora. Šta je motiv ubistva, utvrdit će istraga koja je u toku.